Sredstva za dezinfekciju dijelili su na 2 lokacije u gradu, ispred manastira Sveti Vasilije Ostroški i ispred zgrade gradske uprave, jutros od 8 časova kako bi i penzioneri imali priliku da ih dobiju, ali i ostali građani. Kompanije TRB iz Bratunca i Elvako Medpro iz Bijeljine ovom prilikom su nabavili 10.000 boca gotovog rastvora za dezinfekciju koje namjeravamo u ovom periodu podijeliti, odnosno raspodijeliti građanima. Trenutno u ovom momentu se nalazimo na 2 lokacije, na 2 punkta. Jedan se nalazi ovdje u centru grada, ispred opštine, i drugi ispred manastira Svetog Vasilija Ostroškog, gdje pokrivamo još 4 lokacije, odnosno još 4 lokacije, još 4 banke i mikrokreditne organizacije gdje danas imamo veliki broj penzionera koji su došli po svoje penzije. Danas će paketi biti dostavljeni i pripadnicima Policijske uprave Bijeljina, Crvenom krstu, boračkoj organizaciji, preduzeću Patriot, Udruženju osoba sa invaliditetom Kolos, kao i mnogim drugim organizacijama. Naglasila bih da je ovo akcija organizovana uz saglasnost Ministarstva zdravlja Republike Srpske i te aktivnosti smo sprovodili, raspodijeli juče i obavit ćemo i danas. Podijelili smo i predstavnicima lokalnih crkvenih zajednica u Bijeljini, Pravoslavnoj katoličkoj Slovačkoj crkvi, zatim namjeravamo podijeliti i predstavnicima islamske verske zajednice. Također tu su i institucije poput komunalne policije, MUP-a, boračke organizacije, Udruženja građana Otaharin. Ove kompanije obezbedile su ukupno 10.000 boca rastvora za dezinfekciju koje će biti besplatno podijeljene stanovništvu, a 5.000 boca već je podijeljeno u Bratuncu i Zvorniku. Nakon pojave virusa korona, kada je vlada Republike Srpske proglasila mjere zaštite od njegovog širenja, Ristićeve firme su izdvojile 100.000 evra za kupovinu respiratora i opremanje zdravstvenih ustanova u Bijeljini i Bratuncu, neophodnom opremom i sredstvima za borbu protiv epidemije ovog virusa.